Dobar dan. Pratite Top A1. Ja sam Danijela Palević. Slijede najvažnije vijesti. NATO je veoma usmjeren na zaštitu povjerljivih podataka, ocjenjuje Stoltenberg. Ako se ne usvoje tužilački zakoni, Demokratski front neće glasati za budžet, kaže Medojević. Đukanovićevi majbasi najbolja ilustracija koliko je bio iskrivljen sistem vladanja u Crnoj Gori, ističu Spajić i Milatović. Sjutra sunčano. U NATO smo veoma usmjereni na zaštitu povjerljivih podataka, poručio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Neću komentarisati obavještajna pitanja, ali ono što mogu reći je da mi kao NATO smo veoma usmjereni na potrebu da se zaštite naši podaci, da se zaštite povjerljive informacije i dokumenta i konstantno radimo sa svim NATO saveznicama kako bi se postarali da su procedure na snazi, kako bi se postarali da zaštitimo povjerljive informacije, kazao je ona na konferenciji za novinare u Briselu, komentarišući navodno curenje povjerljivih informacija NATO saveznica na sjednici odbora za bezbjednost i odbranu u Skupštini Crne Gore. Premijer ili ne priča sa direktorom AMB-a ili namjerno iznosi neistine kako bi opravdao skandal koji je ova diletantska vlada napravila, kazao je poslanik DPS-a Predrag Bošković. On dodaje da Vukšić ne treba da pokreće postupak i utvrdi kako je dokument došao u odbor za bezbjednost. Sam ga je poslao sa sve svojim potpisom, ističe poslanik DPS-a. Bošković naglašava da se nakon izvjesnog vremena premijer ujeo za jezik i potvrdio da je Vukšić otkrio podatak, a ne poslanici. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Nebojša Medojević, je ponovio da poslanici pokreta za promjene neće glasati ni za jedan zakon u Skupštini, pa ni za budžet, dok ne budu usvojeni tužilački zakoni. Medojević je rekao da je Demokratski front jedinstven i da treba da se hitno smijeni glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. Veza između Đukanovića, Katnića, Lazovića i Medenice onemogućavala je bilo kakav krivični postupak za korupciju i veliki kriminal. U mnogim izvještajima piše da nema rezultata u borbi protiv visoke korupcije, kazao je Medojević. Crna Gora se nalazi u ozbiljnoj parlamentarnoj krizi, zbog čega bi bilo racionalno da što prije dođe do rekonstrukcije vlade, koja bi tako transformisana konačno krenula u reforme, smatra direktor Društva za istraživanje politike i političke teorije Vladimir Pavićević. On je ocijenio da je najodgovorniji za stanje teške krize premijer Zdravko Krivokapić. Crna Gora se nalazi u veoma ozbiljnoj parlamentarnoj krizi, zato bi bilo racionalno da se u najkraćem mogućem roku obavi rekonstrukcija ove vlade i da transformisana ta vlada konačno krene putem reformi, kazao je Pavićević agenciji Mina. Naša ambicija je da od Crne Gore napravimo novi Luksemburg i od te ideje nismo odustali. Da bismo u tome uspjeli, moramo da promijenimo brojne loše navike koje su ukorijenjene u crnogorskom društvu, rekli su u intervju za Nova.rs ministar financija Crne Gore Milojko Spajić i ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović. Možda je najbolja ilustracija koliko je bio iskrivljen sistem vladanja u našoj državi to što je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović imao na raspolaganju dva službena vozila marke Mercedes Maybach, koji koštaju po 650.000 eura i koji će biti prodati, ocijenili su ministri. Jedna nelogičnost koju niko ne umije da objasni. I baš zato što ne može da se objasni, mi smo dijelali da se to rije. Koje marke vozilo, prostite samo? Maybach vozilo koje je koštalo u prosjeku, imaju dva vozila koje u prosjeku koštaju nekih 650.000 eura po vozilu. Imate, recimo, jedno od tih vozila imalo je ugravirano ime Maybach na pragu i to samo ta usluga je koštala nekih 10.000 eura, na primjer, kod tri prosječna automobila u Crnoj Gori. Mi smo ocijenili da su ta vozila nepotrebna i ministarstvo kojim ja koordinišem je u tom trenutku bilo koordinator za upravu za katastar i državnu imovinu koje se bavi državnom imovinom, među kojima i Maybach. I ocijenilo je da treba da se ta imovina prodaje jer je nepotrebna i da se time ostvare prihodi u budžetu. U Crnu Goru će do kraja marta ili početkom aprila stići više od 80.000 doza vakcine AstraZeneca, dok se u narednih mjeseca očekuje isporuka 200.000 Sinopharm i 40.000 Sputnik V vakcina, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja. Generalni direktor Direktorata za digitalno zdravlje Aleksandar Sekulić rekao je da se isporuka ostalih 40.000 dogovornih doza Sputnik V vakcina očekuje najduže za mjesec. Potpisan je ugovor za 200.000 Sinopharm vakcina i one će za najduže
može mjesec biti u Crnoj Gori. U toku su pregovori sa Pfizerom za 150.000 doza vakcina, ali za njih nemamo tačan termin dolaska, kazao je Sekulić. U Crnoj Gori je od posljednjeg presjeka od posljedice infekcije koronavirusom preminulo 9 osoba, a registrovano je još 426 novopozitivnih slučajeva, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Kada je u pitanju vakcinacije, u Crnoj Gori do sada su prvu dozu protiv koronavirusa primile 8704 osobe, a drugu 595. Ministri spoljnih poslova Evropske unije odobrili su u Briselu sankcije zvaničnicima Kine, Mijanmara i Rusije zbog zloupotreba ljudskih prava. Mjere su dio paketa sankcija za kršenje ljudskih prava usmjerenih na desetak ljudi, koji također uključuje pojedince u Rusiji, Sjevernoj Koreji, Eritreji, Južnom Sudanu i Libiji. Ovo je veoma važan korak koji pokazuje koliko smo posvećeni, rekao je slovački ministar spoljnih poslova Ivan Korčok. Poslije sjajne partije i ubjedljive pobjede nad Crvenom zvezdom, košarkaši Budućnost Volije već sutra će biti na novom iskušenju. Plavi će gostovati Monaku u prvom meču četvrtfinala Evrokupa. Imamo kvalitet i vjerujem da možemo da pobjedimo svakog rivala. Neće biti lako. Monako ima kvalitetnu ekipu, jaki su fizički. Mi se moramo pripremiti što bolje. Pobjeda protiv Zvezde je dodatni motiv i dodatna energija da nastavimo pobjednički niz, rekao je trener Budućnosti Dejan Milojević. U Crnoj Gori sjutra u južnim i centralnim predijelima pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno, a na sjeveru promjenjivo do pretežno oblačno, uz povremeno provijavanje slabog snijega, a moguće su i snježne mećeve. Vjetar povremeno umjeren do jak, ponegdje na udari veoma jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od minus 9 do 5, najviša dnevno od minus 4 do 14 stepeni. Pratili ste Top A1, hvala na pažnji, ostanite uz program A1 televizije. We'll be right back.